Kada nemo video su ti i Hrvatska nogometna federacija željeznica. Za klub iz Vidovaca nastupaju u broj 1 Lovro Krajnić. U broj 8 Lovro Baković. Za broj 10 Lovro Krpović. U broj 14 Filip Bojić. Za broj 9 Eduardo Rekovic. Za broj 11 Ivan Vukovac. Za broj 13 Dominik Rejnović. Trener ekipe Vukovac Kranić. A za ekipu Hrvatske nogometne federacije željezničar nastupaju sljedeći igrači. Sa brojem 99 Filip Jajić. Sa brojem 4 Domagoj Markovac. Sa brojem 14 Luka Jurić. Sa brojem 6 David Kosarac. Ljeka Žapo. Sa brojem 7 Ivan Bukoja. Sa brojem 18 Leon Šošić. Sa brojem 8 Gabriel Jasić Tegović. Sa brojem 10 Antonio Latek. Sa brojem 17 Borna Perkova. Sa brojem 2 Juraj Stankić. I Branko Šuletić. Sa brojem 6. Druge ekipe Zlatko Milić. Thank you.
Ну,
Molim vas, 4 ekipe da se povedaju na četru.